Radim ja samo ležem. Aha, dobro. Ovo je postalo dosta zanimljivo. Pričamo s ljudima, neki imaju šampanjac, neki imaju sir, ljudi jedu, turisti. Ajde, kako to super? Pa meni je, vama? Meni je ovo izvrsno. Ovo je najljepša pozornica u gradu. Evo, 6. Zagreb Klasik, 8 večeri za redom. Zapravo ne večeri za redom, ali 8 besplatnih večeri za redom. Različite vrste vaše glazbe. Ako se još posluži vrijeme, se ono su tako. Ali čar, dosta ljudi tu kaže da ne sluša klasičnu glazbu, zapravo ovo nije festival klasične glazbe, ljudi tu dolaze zbog čega, što mislim? Pa zbog ambijenta, ali vjerojatno i zbog glazbe, ali imaju doista različite vrste vaše glazbe, tako da u ovih 8 večeri ima nešto za svakog. Ima od baleta do opere, filmske glazbe, muzikala, doista različite vrste glazbe, mislim stvarno svako može nešto.